Društveno priznanje kapetan Miša Anastasijević dodelio je se od 2000. godine u okviru projekta Put ka vrhu najuspešnijim privrednim i društvenim stvaraocima u Srbiji. Povelju iz zlatnih sa likom kapetana Miša Anastasijevića ove godine dobio je 21 privrednik i društveni radnik iz Raškog i Moravičkog okruga. Za najbolju kompaniju Raškog i Moravičkog okruga proglašena je kompanija Milan Blagović Namenska iz Lučana. Mi smo iz pepela, posle bombardovanja, jednostavno izašli na svjetsko tržište i napravili mnogo ugovora, preko 100 miliona izvoznik. Proizvodi Milana Blagovića su prepoznati u čitavom svetu i ono što je bitno reći da velika sredstva izdvajamo za investicije. Od 2012. do 2015. godine uložili smo 8 miliona eura, a namjera nam je da u 2016. godini proširimo kapacitete i da uložimo također još 5 miliona eura. To samo je nova garancija za uspješno poslovanje, bolji standard te opštine u Lučanima. Lučani su ove godine dali još jednog dobitnika ovog prestižnog priznanja, Maksimu, koja je proglašena za najbolje preduzeće u regionu. Ja moram napomenuti da smo mi osnovani kao firma 90. godine. 4 godine smo bili mala trgovina boja i lakovima, da bi od 94. godine počeli sa proizvodnjom u garaži. A da danas proizvodimo 75.000 tona proizvoda godišnje. Koliko radnika imate zaposlenih? Imamo oko 110 radnika u ovom momentu, a tako veliki obim proizvodnje postižemo visokom automatizacijom proizvodnje, što nam daje, omogućava bolju konkurentnost i mogućnost da pobeđujemo konkurenciju na tržištu. Za sveukupni doprinos izgradnji prosperitete u regionu i Srbiji, nagradu je dobio Velimir Ilić, ministar bez portfelja, zadužen za vanredne situacije. Moj cilj je bio dobar asfaltni put do svake kuće, u svakom selu, bar po jedan put. Naravno, uz to raditi autoputeve. Moj san je bio da dođe autoput do Čačka i da nastavi prema Crnoj Gori, da se napravi Pojate Preljina, da se sve ovo uradi, stvori, napravi, izgradi, ali isto tako da se rekonstruišu i naše svetinje, manastiri, rekonstrukcija Žiče, centrala u Studenici, Ravanice, Manasije, Mileševe i da ne pričam hiljade i hiljade objekata širom. Svako selo već je da dobije dobru sportsku halu, da dobije zdravu pijaću vodu. Najviše nagrada osvojili su čačanski preduzetnici. Preduzeća Unipromet, Progres Inženjering, Alter, Atenik Komerc i DSD Euroline, čiji je vlasnik Dragan Čakarević proglašen za najboljih preduzetnika u regionu. Pa ovo je veliko priznanje koje iziskuje još veći rad i zalaganje da prenesem sve svoje iskustvo do sadašnje na moje sinove koji su zajedno sa mnom u poslu. Tako da veoma godi ova lepa povelja koju sam danas primio. Čime se bavi firma? Koliko zaposlenih ima? Firma ima 126 zaposlenih i bavi se prevozom robe u domaćem i međunarodnom prevozu, transportu. Među nagrađenima je Sanja Simić-Larson, generalni direktor preduzeća Pureberry Fruits, koja je proglašena za najženu biznisu Raškog i Moravičkog okruga. Najbolji brend u regionu ima kompanija Voda Vrnci, a najbolji porodični biznis kraljevačko preduzeće Termoinvest. Za najboljeg menadžera u regionu proglašen je Aco Ilić, generalni direktor rudnika i flotacije. U kategoriji duhovnosti nagradu je dobio arhimandrit dr. Tihon, iguman manastira Studenica.